إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom neizmjerna hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'an i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, uzvišeni gospodar nebesa i zemlje u suri Al-Ahzab nam daje do znanja da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjek, poslanik, svjedok, donosioc radosnih vijesti i onaj koji opominje. Pa je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže: "Ja ejuhen nebi, inna arsalnaka shahidan wa mubashshira wa nadhira." O vjerovjesniče, zaista smo te poslali kao svjedoka i kao onoga koji donosi radosne vijesti i kao onoga koji opominje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kao svjedok da posvjedoči jedinstvo gospodara nebesa i zemlje, njegovu jednoću, i da posvjedoči da nema drugog božanstva osim Allaha tebareke ve teala koji istinski zaslužuje da se obožava. Također je poslan kao donosioc radosnih vijesti za vjernike, za njihov trud koji je krade na zemlji, donoseći im radosne vijesti o džennetu i njegovim ljepotama. I poslan je, kako uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže, kao opominjač, onaj koji opominje i ukazuje na žestinu kazne gospodara nebesa i zemlje za svakog onog koji se ne odazove gospodaru nebesa i zemlje. Opominjač, nevir, nevjernicima, a također i vjernicima, kako bi zbili svoje safove i kako bi se više približili gospodaru, gospodaru nebesa i zemlje. Kao opominjač, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu kaže: "Kada biste znali ono što ja znam, malo biste se smijali na zemlji, a puno bi plakali." Na što nam ukazuje ovaj hadis poslanika alejhi salatu vesselam? Allahovom poslaniku su predočeni momenti čovjekove smrti i poteškoća prilikom smrti. Poslaniku alejhi salatu vesselam su predočene kaburska iskušenja i patnje, kaburski stisak. Poslaniku alejhi salatu vesselam je predočen sirat preko kojeg moraju proći kako vjernici, tako i nevjernici. Poslaniku je predočen džennet i džehennem, ljepote džennetske i džehennemske teškoće i patnje. E zbog toga poslanik alejhi salatu vesselam je rekao i opomenuo: "Kada biste znali ono što ja znam i ono što je meni predočeno i ono što sam doživio svojim gledanjem, malo biste se smijali,
a puno biste plakali na dunjamu. Jedne prilike, kako nam dolazi od Abdullah ibn Umara, radijallahu ta'ala anhuma, došla je grupa ljudi kod poslanika alaihi salatu wasalam. I jedan od ensarija upita Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, ko su najpametniji i najplemenitiji ljudi na zemlji? Pa Allahu poslanik alaihi salatu wasalam kaže, evo koga je to okarakterizirao poslanik alaihi salam, najpametnije čovjeka na zemlji. Evo kako poslanik alejhi salam ovom ensari daje odgovor. Kaže, najpametniji čovjek na zemlji jeste onaj koji se prisjeća smrti. Koji se prisjeća smrti i koji radi i trudi se da na najbolji mogući način dočeka smrt. To su najpametniji ljudi. Oni koji se puno sjećaju smrti i oni koji rade da bi dočekali smrt na najbolji mogući način. Oni su na dunjaluku, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, najuglednija bića na zemlji. Allah im dadne da budu najuglednija stvorenja na zemlji. A na ahiretu su najplemeniti, kaže poslanik alejhi salam. Vidite šta je inteligencija čovjeka. Poslanik alejhi salam nije spomenuo silne titule i diplome kojima se čovjek može okititi. Da bi bio najpametniji i najrazumniji. Njegova pamet i njegova diploma, ukoliko ne bude iskorištena na podizanju Allahove vjere, i da se sjeti povratku, i da se sjeti povratka Allahu te barake o ta'ala, njegovo znanje i njegova inteligencija mu ništa ne koristi. I ni uopšte nije inteligentan. Jer poslanik alejhi salam je spomenuo da su najinteligentnija stvorenja. Kako oni sa diplomama, kako oni bez diploma. Kako oni siromašni, kako oni bogati. Oni koji se sjećaju svoje smrti. I rade za nju. E Allah im tu daje počasti. Kada se čovjek sjeća smrti svaki dan i svaku noć, onda njegovo stanje ne može biti labavo. Kako kaže Hanit ibn Alafif, čovjek koji se puno prisjeća smrti bit će počašćen sa tri stvari. Allah će mu dati počast u tri stvari ili sa tri stvari. Prvo jeste, onaj koji se sjeća smrti, on će požuriti sa teubom i pokajanjem. Njegovo srce će biti uvijek zadovoljno odredbom gospodara nebesa i zemlje. I uvijek će njegovo tijelo biti odmorno za ibadet gospodaru nebesa i zemlje. Koliko god da je umorno, njegovo tijelo će biti odmorno da robuje uzvišenom Allahu te barke wa ta'ala. Ali onaj koji se ne prisjeća smrti, bit će kažnjen sa tri stvari. A to je da odgađa teubu i povrata gospodaru svih svjetova iz dana u dan. Kako nam kažu Selefu Sali, naši ispravni prethodnici, o jednom čovjeku iz njihovog vremena, gdje kaže svaki dan je odgađao teubu iz dana u dan, iz dana u dan, od dana do dana, sve dotle do ga smrt nije prepriječila i nikada se nije pokajao Allah. E to je kazna. A za koga kazna? Za onoga čovjeka koji se ne sjeća svoje smrti. Da će se vratiti gospodaru nebesa i zemlje. U njegovom srcu, kako kaže Hanit, neće biti zadovoljstva u njegovom srcu nikako. Neće biti zadovoljan odredbom gospodara nebesa i zemlje. Neće biti zadovoljan onim čim ima. Neće biti zadovoljan svojom porodicom. Neće biti zadovoljan sobom. I to je zaista velika kazna. Kada čovjek ima takvu vrstu bolesti i boluje u njoj. I kao treću stvar koju spominje jeste da nikada njegovo tijelo neće biti odmorno za ibadet, nego će uvijek biti bolesno i lijeno i preumorno da bi palo na seždu gospodaru nebesa i zemlje. Zbog toga naši nam ispravni prethodnici na čelu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem daju do znanja da bi čovjek trebao
danno noćno se prisjećati svog povratka gospodaru nebesa i zemlje. Jer kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, prisjećajte se smrti, jer zaista ona čovjeka odvaja od ovog dunjalučkog užitka. To ne znači da su nam užici koji su u okviru Kur'ana i Sunneta zabranjeni. Već ti užici neće uspjeti da nas odvrate od Allaha i da učine da zaboravimo na gospodara nebesa i zemlje. Jer onaj koji se sjeća gospodara nebesa i zemlje uvijek se sjeća i dana kada će biti u njemu vraćen onome koji ga je stvorio. Jedne prilike su došli Hasanu el Basriju, gdje mu kažu: o Ebu Sejde, o oče Sejdov, šta da radimo? Uvijek smo u društvu ljudi koji nas zastrašuju i koji unose strah u naše srce. Šta da radimo sa njima? A Hasan el Basri im odgovara: tako mi Allah, bolje vam je biti u društvu onih ljudi koji vas zastrašuju i odvraćaju vas od pouzdanja koje gajite u sebi, nego da budete sa ljudima koji će vas bodriti i davati vam pouzdanje sve dotle dok iz vaših srca ne iščezne strah. Da nestane u potpunosti strah. Međutim, danas, da li se mi nalazimo u skupinama ljudi koji nas podsjećaju na Allaha, koji nas zastrašuju džennetom i džehennemom, odnosno džehennemom, koji nam govore o džennetu, prve generacije, kako kaže Ibn Abdul Malik, kaže, odlazili bismo kod Hasana el Basrija, bili sa njim, pa bi Hasan el Basri na svakom svom sjelu, kakvo god da je ono i o kakvo god bilo temi da se govori, Hasan el Basri na svojim sjelima je govorio o smrti, o povratku Allahu te bareke ve taala. A kako nam se bilježi kod Omer ibn Abdul Aziz, jednog od pravednih halifa, gdje kaže, svake večeri sakupljao je najučenije ljude u njegovom okruženju, gdje bi govorili o Allahu, poslaniku, o ahiretu, o smrti i povratku Allahu tebareke ve taala. Pa kaže, na svojim sjelima bi plakali tako isto kao da je dženaza pred njegovim ili pred njihovim očima. Posjećali bi se na dan povratka gospodaru nebesa i zemlje. Prisjećali se tih momenata i to bi ih ugonilo u plač. Kako kaže Al-Qureši, rahimehullah, gledao sam u svoju kuću i njenu ljepotu, pa sam rekao, da nije smrti i povratka Allahu, bila bi mi draga. I da nije kaburske tjeskobe, kaburskog azaba i iskušenja, dunjaluk bi bio radost naših očiju. Ali nas smrt odvraća od užitka i moje kuće i svih blagodati koje ima. Na moment i vraća ga. I nakon toga što je izgovorio, kaže, ona jako je zaplakao. Jedne prilike, Ali ibn Abi Talib, vidite kako su ljudi uzimali pouku i poruku. Otišao je sa skupinom ljudi do jednog obližnjeg mezarja, gdje je stao pored jednog kabura, gledao u njeg i nakon toga je izrekao: o stanovnici kabura, obavijestite nas o vašem stanju ili da vas ja obavijestim o našem stanju. Pa je on ovako učinio i rekao, kaže, što se tiče vašeg imetka kojeg ste ostavili, vidite kako Ali ibn Abi Talib razgovara sa stanovnicima kabura, što se tiče onog imetka kojeg ste ostavili na zemlji, on je u potpunosti razdijeljen, nestalo ga je. Što se tiče vaših supruga, kćeri, žena koje ste ostavili na zemlji, sve se to udalo. A što se tiče vaših kuća koje ste ostavili na zemlji, zaista su ih drugi nastanili, a vi ste ih napustili.
Pa se tada Ali ibn Abi Talib okrenuo i rekao: zaista da ovi ljudi mogu u ovom momentu da progovore i da nam upute savjet, nasihat, kaže, oni bi izgovorili sljedeće riječi: وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. A na put ka Allahu, ili na put ka vašem kaburu, ili na put ka vašem budućem životu, opskrbite se najboljom opskrbom, a to je bogobojaznost. A to je bogobojaznost. To bi bio njihov nasijet. Ništa drugo. Kao kaže Hasan al-Basri, i s ovim ćemo završiti. Jedne prilike je također izašao sa grupom ljudi do obližnjeg mezarja, gdje je stao pored jednog kabura, gledao dugo u njeg i nakon toga se okrenuo svojim prijateljima i rekao jednom od njih, izdvojivši ga, i kaže mu i upita ga: da ovaj čovjek ima mogućnost danas da progovori, da nam danas uputi nasihat, šta bi nam uputio? A on mu kaže dvije stvari. Kaže, prva jeste da se istinski bojimo Allaha, i druga stvar da puno spominjemo Allaha dželle ve ala. Pa Hasan al-Basri mu reče: o braćo moja, obraćujući se njemu i ostalima, kaže, zaista ovaj čovjek to danas više nije u mogućnosti, ali ste vi živi i u mogućnosti, na potezu ste, pa se bojite Allaha i ispunite vaša srca bogobojaznošću i spominjite Allaha subhanahu wa ta'ala onoliko koliko će on uzvišeni azza wa jalla biti zadovoljan. Draga braća, cijenjeni vjernici, ovih par predaja, ovaj kuranski ajet, ovi hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neka nam budu podstrek. Neka nam budu ovi hadisi opominjači da ne zaboravimo da prođemo kroz jedan dan ili da živimo jedan dan, a da se ne sjetimo da ćemo biti vraćeni gospodaru nebesa i zemlje. Ukoliko budemo zaboravili na našu smrt, šejtan će nas prevariti i neće nam dozvoliti da se adekvatno pripremimo za nju. A znamo da je jedan od predznaka sudnjega dana, kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da jedan od predznaka sudnjega dana jeste iznenadna smrt. Da će čovjek biti iznenađen smrću i neće imati prilike niti za teubu, niti za pokajanje, niti za činjenje dobra. Evo smo svjedoci da nema dana da ne čujemo: preselio jedan mladić, preselio drugi mladić, preselio onaj čovjek, preselio onaj čovjek. Niko ih ne pita hoće li se vratiti gospodaru nebesa i zemlje ili neće. Da li vode susret sa Allahom ili ga ne vode. Ne dozvolimo da nas šeitan obmane i ne dozvolimo da zaboravimo na svoj povratak i na svoju smrt. Ako Bog da, inša Allah, upravo zbog te naše pripreme ćemo odvojiti jednu ili još dvije hutbe, ako Bog da, kako i na koji način da se pripremimo za svoju smrt u jednom od sljedećih hutbi i kako da spriječimo, i kako nam je dao metodu poslanik alejhi salatu vesselam, Allahovom dozvolom, da spriječimo kod sebe iznenadnu smrt. I vidjet ćemo kako su bili počašćeni Allahovi tebareke ve taala robovi iz prijašnjih generacija, da im Allah dadne bešarat, da im Allah dadne znakove njihove bližnje smrti, da im se smrt približila i kako se pripremali za taj dan. Molim Allaha dželle ve ala da nam ove riječi inša Allah budu od koristi. Molim Allaha tebareke ve taala da on uzvišeni azze ve jelle nas učini od najpametnijih stvorenja na zemlji, od stvorenja koja se puno sjećaju Allaha i svoje smrti. Gospodaru naš, učini da živimo kao uglednici i da inša Allah preselimo nikako drugačije osim kao uglednici i šehidi. Gospodaru naš, učini nas da budemo od najplemenitijih stvorenja na ahiretu i učini da budemo u društvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ecmaîn, u društvu šehida i dobrih i odabranih tvojih robova. Allahumma amin. I posljednja naša dova jeste: neka je hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. زيست الله ملك دونس صلوات على محمد عليه الصلاة والسلام
ovi koji vjerujete donosite i šaljete salavate i selame poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam. Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة. الله أكبر